Novosadski parking servis daje mogućnost građanima koji imaju neizmirena dugovanja za posebne parking karte da to učine do kraja godine po povoljnim uslovima kako bi izbjegli visoke troškove usluga izvršitelja i prinudne naplate dugovanja. Dužnicima preduzeća omogućava otplatu duga do 6 mjesečnih rata bez kamate u zavisnosti od visine dugovanja. Sporazumi o otplati duga bit će sklapani do 31. decembra u prostorijama javno-komunalnog preduzeća parking servis na bulevaru Mihajla Pupina 1, radnim danima od 9 do 11 časova, a više informacija moguće je dobiti i putem telefona 4899 141 i 4899 160.